Jahorina je pod snijegom, ali staze još nisu spremne. U olimpijskom centru još se pripremaju za početak zimske sezone. Sve mašine su na planini, ali uslovi za uređivanje staza, kažu, nema, jer 35 cm snijega nije dovoljno. To svakako nije dovoljno da bi mi u ovom momentu pokrenuli skijalište, ali ako u narednim danima snijeg nastavi padati, svakako da će olimpijski centar Jahorina pokrenuti skijalište i prije zvaničnog otvaranja zimske turističke sezone. Ljubitelji ski sportova su nestrpljivi, proradio je zimski adrenalin, pa svi čekaju prvi slobodan dan da skoknu do planine. Vidim da je raspoloženje na nivou, definitivno svi želimo i jedva čekamo da stanemo na skije sanke ili ona sredstva koja volimo i koristimo na olimpijskoj ljepotici Jahorini. Jedva čekam da stanem na skije i idem na Jahorin. Volim što je pao snijeg. U svakom slučaju taj zimski ambijent je prijatniji nego one kišeno ružno vrijeme bljuzgavice. Zdravije je mnogo i ljepše. Sezona zvanično počinje 13. decembra, ali ljubiteljima planine i neumornim šetačima datumi nisu bitni. Na Jahorinu već pristižu. Prvi snijeg na Jahorini, kažu u olimpijskom centru, da nije spreman za skijaške staze. Skijašima poručuju, strpite se još ovaj vikend. Za centralne ATV vijesti sa Jahorine, Sonja Danojević.